Danas se završavaju poslovi na uređenju državnog puta iz pravca Bogatić-Crna Bara, a proteklih dana završena je rekonstrukcija lokalnog puta na deonici Bogatić-Banovo polje. Sredstvima Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, u saradnji sa javnim preduzećem Putevi Srbije, novi asfalt dobile su ulice Nebojše Jerkovića i Branka Đonlića u Bogatiću, kao i polovina putnog pravca koji vodi prema Banovom polju. Danas se završavaju radovi na uređenju državnog puta drugog B reda broj 320 iz pravca Bogatića prema Crnoj Bari u dužini od 2150 metara. Također su završeni radovi i na opštinskom putu OP broj 7 iz pravca Bogatića prema Banovom polju u dužini od 3000 metara. Ova dva putna pravca jako su bitna za sve učesnike u saobraćaju na teritoriji opštine Bogatić. Ovom prilikom želeo bih da se zahvalim predsjedniku Republike, Vladi Republike Srbije, Ministarstvu za građevinu, saobraćaj i infrastrukturu, koje je u saradnji sa javnim preduzećem Putevi Srbije ovaj posao i završilo. Izvođač radova na ovim putnim pravcima bilo je preduzeće za puteve Valjevo, a vrednost ove investicije bila je 70 miliona. Projektno-tehničku dokumentaciju za ove radove izradila je opština Bogatić, a u narednom periodu, uz pomoć Vlade Republike Srbije, nastavit će se investiranje u putnu infrastrukturu. Ovo je početak investiranja što se tiče infrastrukture u opštini Bogatić i građani treba da znaju da su ove investicije veoma bitne, jer sama opština Bogatić svojim budžetom ne bi mogla da pokrije ovakve radove. Republika Srbije, vlada Republike Srbije je donirala oko 70 miliona dinara za izgradnju ovog puta koji je veoma bitan na potezu od Bogatića do Banovog polja. Put je proširen, urađeni su kanali, što je vrlo bitno, jer se na ovoj deonici zadržavala voda koja je uništavala put, a samim tim je bio i povećan broj saobraćajnih nesreća. Završetkom ovih radova na ovaj način je rađeno je na bezbednosti samih građana koji putuju od Banovog polja do opštine Bogatić. Građani opštine Bogatić treba da znaju da će biti urađene bankine i imaće normalan pristup ka svojim kućama. Htela bih uopšte da se zahvalim stanovnicima opštine Bogatić i Banovog polja na strpljenju prilikom izvođenja radova. Putni pravac prema Banovom polju rekonstruisan je do pola, a istim sredstvima naredne godine dovršit će se asfaltiranje do samog centra ovog sela.